U Belom Manastiru je u odličnoj organizaciji istoimenog gimnastičkog društva održano prvo kolo 53. Kupa Slavonije i Baranje u sportskoj gimnastici. Odziv gimnastičkih klubova članova regije Istok bio je golema. Među sudionicima našli su se i članice gimnastičkog kluba Vukovar, njih 16. Kadetkinje i seniorke Vukovarskog kluba osvojile su ekipno prvo mjesto, dok su juniorke bile druge. U pojedinačnoj konkurenciji vukovarske gimnastičarke su osvojile 6 odličja, zlato, 2 srebra i 3 bronce. Najsjajniji zlatno odličje osvojila je seniorka Ivana Kiralj. Na Kuglani Vukovarka u Borovu naselju, a u organizaciji Kuglačkog kluba Borovo održan je kuglački turnir Borovo 2015. koji je okupio 6 kuglačkih ekipa i 32 natjecatelja. U ekipnoj konkurenciji pobjedio je Vukovarski vodovod ispred Vukovara 91. i Borova, dok su u pojedinačnoj konkurenciji najbolji bili Zlatko Horvat, član Vukovara 91. i Lenka Pitl, članica ženskog kuglačkog kluba Vukovar.